Nacrta predloga rešenja o razrešenju člana stalnog radnog tela Komisije za mandatno-imunitetske i administrativna pitanja i izbor i imenovanje Skupštine grada Vranja i predlog rešenja izmene rešenja i imenovanje članova stalnog radnog tela Saveta Komisije Skupštine grada Vranja. Ko je za da donesemo rešenje o razrešenju člana stalnog radnog tela Komisije za mandatno-imunitetske i administrativna pitanja i izbor i imenovanje Skupštine grada Vranja? Komisije Skupštine grada Vranja.